čini mi se da mi je lakše da kažem šta ne sufinansiramo. Znači, sufinansiramo stočarsku proizvodnju, znači kupovina kvalitetnog priplodnog materijala, zatim obnovu poljoprivredne mehanizacije u ratarstvu, u voćarstvu, u povrtarstvu, sufinansiramo nabavku plastenika, opreme za plastenike, opreme za navodnjavanje, kopanje bunara, kupovinu opreme za u pčelarskoj proizvodnji košnica, centrifuga, topionika i druge opreme. Zatim sufinansiramo nabavku sadnog materijala deklarisanog, sufinansiramo osiguranje, što je veoma važno, jer tu zajedno sa državom udružujemo sredstva tako da poljoprivredni proizvođači na kraju plate veoma mali iznos, lokalna samouprava finansira 40%, država svojim merama finansira 40%, tako da na kraju proizvođači koji osiguravaju plate svega 20% od premije osiguranja i nama je cilj da jednog trenutka bude što veći broj poljoprivrednih proizvođača koji osiguravaju svoje zasade, svoju imovinu, da se ne desi kada padne prvi grad, oni pišu zahteve i žale se i lokalnoj samoupravi, i gradu, žale se Ministarstvu poljoprivrede, a to nisu institucije gde oni treba da traže pomoć, institucije gde treba da se obraćaju, to su upravo osiguravajuće kuće. I zato smo mi u ovoj godini za 10% povećali iznos subvencija, znači sa 30% smo povećali na 40%, kako bi motivisali ljude da što više osiguravaju useve, letinu i životinje.